Veliki broj vjernika širom Bosne i Hercegovine i u domovinskim zemljama klanjao je jutros Bajram namaz. Centralna bajramska svečenost muftijstva Tuzlanskog održana je u džamiji Kralja Abdullah u Tuzli. Bajramsku hudbu kazivao je muftija tuzlanski dr. Vahid Efendija Fazlović. Mi svoju vjerničku pokornost u ovom velikom danu potvrđujemo jutrašnjim namazom i džematom koji će nas približiti Bogu milostivom i koji će zasigurno utjecati da naše međusobno zbližavanje bude iskrenije i snažnije, poručio je on. Porodične, rodbinske i prijateljske veze treba jačati, njegovati i čuvati, a blagdani su prilika za to, poručuje jutros u bajramskoj hudbi muftije Banjalučki, Nusret Efendi Abdibegović. Muftija Abdibegović je kazivao hudbu u Ferhat Pašinoj džamiji u Banja Luci, gdje je okupljenim vjernicima uputio prigodne poruke povodom ovog blagdana. Centralna bajramska svečanost za područje muftiluka Zeničkog održana je u Sultan Ahmedovoj džamiji u Zenici, gdje je bajram namaz predvodio i bajramsku hudbu kazivao muftija Zenički, hafiz dr. Mevludin Efendija Dizdarević. On je kazao da ove dane bajrama određuju dva bitna obreda, obred hađa i kurbana. Prije svega nema uspješnosti u životu na bilo kojem polju bez žrtvovanja vremena, truda i energije, poručuje muftija Dizdarević. Kurban u najkraćem smislu znači prinijeti žrtvu. Prinošenjem žrtve mi se pokoravamo uzvišenom Bogu u izvršenju naredbe. Uzaludno je činiti dobra djela, izvršavati propise, a nakon toga to sve poništiti ružnim govorom i zavidnošću, kazao jutros u bajramskoj hudbi muftija bihaćki hafiz Mehmed Efendija Kudić. Muftija Kudić je bajram namaz predvodio u gradskoj džamiji u Bihaću. Centralna bajramska svečanost muftijstva Mostarskog održana je u Karađozbegovoj džamiji u Mostaru, gdje je bajram namaz predvodio muftija Mostarski Salem Efendija Dedović. On je poručio da djeca i roditelji snažno i zajedno trebaju čuvati muslimansku porodicu od brojnih nasrtaja kojima je cilj da se ona rastoči, obesmisli i stavi u drugi plan. Bajram namaz u Zagrebačkoj džamiji predvodio je kurra hafiz Aziz Efendija Lili. Hadži obred kojim nas Allah podsjeća da su ljudi jedna porodica, da trebaju živjeti u miru kao braća i sestre, svijest o međusobnoj povezanosti i prisnosti, uprkos svim iskušenjima, održala je ljudski rod, kazao je hafiz Alili u hudbi. Centralna svečanost Mešihata islamske zajednice u Hrvatskoj ove godine održana je u Riječkoj džamiji, gdje je bajramsku hudbu kazivao predsjednik Mešihata islamske zajednice u Hrvatskoj, muftija Aziz Efendija Hasanović. U Muslimanskom kulturnom centru u Ljubljani u prisustvu nekoliko hiljada vjernika, muftija ljubljanski Nevzet Efendija Porić uputio je prigodne poruke povodom Kurban Bajrama. Hadž kod svakog vjernika i vjernice predstavlja novi početak ovozemaljske borbe sa samim sobom i savladavanje prolaznosti sa ciljem približavanja onome koji sve stvara i održava, kazao je muftija Porić u bajramskoj hudbi.